Dodikova posjeta Bijeljini i odlazak na grobove Miće Mićića i Gavrila Bobara izazvali su veliku pažnju i zebnju u Bijeljini, saopštene iz gradskog odbora SDS-a Bijeljina. Šapatom se govori da li je u pitanju komemorativni skup na kome će Dodik proliti lažne suze sa svojim saradnicima, kako ih je javnosti zvao, ili će i dalje nastaviti da vodi pogubnu politiku za naš grad, s obzirom na to da je najavio i sastanke u SNSD-u Bijeljina i SDS-u Semberije, a potom i sa odbornicima skupštinske većine, zaobilazeći ostale i zvaničnu instituciju gradonačelnika. Nadamo se da ovoga puta nije izdao nove naloge koji će dalje da dele građane i koče realizaciju projekata koji treba da se realizuju u našem gradu, te da niko više neće stradati prateći njegovu pogubnu politiku. Građani Bijeljine znaju ko radi za njihove interese, a ko nudi prazne i lažne obećanja svih ovih godina, saopštene iz gradskog odbora SDS-a Bijeljina.